Poštovani gledalci, imamo ponovo priliku da vam u vaše domove dovedemo najvećeg srpskog putnika. Kad ovo kažem, mnogi će pomisliti da je to neko puno stariji, a kad ga vidite na ekranu vidjet ćete da on još uvijek sa njegovom baby face, sa svojom, svojom detinjom facom, izgleda još mlađe nego što jeste, iako nije baš toliko mlad. Naš prijatelj Viktor Lazić mi je rekao u pripremanju emisije da, nažalost, on jeste najveći srpski putnik, ne samo živi, nego uopšte, jer mu konkurencija nije baš tako jaka. Srbi da, nisu baš poznati kao neki veliki svetski putnici. Da, sad konkretno da li sam baš najveći, verovatno svakako sam jedan od većih, ali jako naš narod nije dovoljno putovao, nije imao dovoljno velike putopise, dovoljno velike putnike. I možda je upravo i to razlog mnogih naših nedaća i nevolja. Osim Jovanče Micića i Marka Pola, ovo sve ostalo do susednog sela i nikako pa dalje. Pa dobro, Marko Polo nije bio srbin, jer tako, ali... Kad je Nikola Tesla Hrvati, mi ćemo da kažemo da je I Marko mi ćemo Polo. Jer... Da, ali šta se u, u našoj istoriji događalo? Zapravo, na, naši putnici su uglavnom bili slučajni putnici. Putopisi kao Miloš Srljanski, on nije želeo da putuje, on je bio primoran u egzil, jer tako. Da. Tako da i ovi koji su putovali, putovali su iz potpuno drugačijih pobuda nego što, što to zaiste istinski putnici, istinski putopisi čine a šta tebe to uče stalno na istok? Gledajući tvoje knjige, ti stalno nešto krećeš tamo na istok? Pa radi se o jednoj izuzetnoj filozofiji, veoma važnom motivu, a to su jeftine avionske karte. A sad, sad poslednji put si išao, <laughs> evo vidite, od ispredene knjigu, poslednji put si išao ladom nivom. Pa upravo je to razlog. Ja jedva čekam da, da se otisnem i u Južnu Ameriku i u Afriku, međutim, ladom nivom bi teško preplivao Atlantik, Ovaj, a avionske karte, kažem, su velika prepreka, tako da upravo sada plan, kujem neke planove ovaj, preko ali vidjet ćemo. Pa dobro, evo da pozovemo turističke agencije, avio, prevoznike i ostale, stvarno posle ovoliko knjiga i ovoliko svega, mislimo da je Viktor zaslužio jednog dobrog sponzora, makar za put. Pa vidjet ćemo, do, do sad se nisu mnogo pokazali. Pa dobro, evo da budemo prekretnica. Viktore, knjiga koju imamo u rukama je podebela, Šta je sve to unutra? Koliko ljudi je stalo unutra? Unutra je stalo tri godine mog života, sad ne znam da li je to mnogo ili malo. Tri godine dorađujem i radim na toj knjizi, putovao sam nekih skoro šest meseci, obuhvata deset zemalja, krenuo sam sa Kosova, nastavio sam, inače ja često putovanja krećem upravo sa, sa naše Kosova, a nastavio sam onda u Bugarsku, iz Bugarske u Tursku, iznena da na predlog jednog čovjeka koga sam upoznao na putu, odlučio sam se da odem u Irak. Baš sad ovdje... u lepo vreme. Pa dobro, to je bilo pre nekoliko godina, ali ni tad vreme nije bilo mnogo naklonjenije nego što je sada. Uh, posle Iraka vratio sam se u Tursku, pa put Kavkaza, uh, Gruzija, Jermenija, Azerbejdžan, zatim u Rusiju, Ukrajinu, Krim, preko Moldavije i Rumunije, vratio sam se nazad. Na tom putovanju sam posebno obilazio provincije koje su problematične, koje su se ocepile kao naše Kosova, tako, ili regione koji su tako problematični. Tako sam obišao jugoistočnu Tursku, Abkaziju, Južnu Osetiju, Pridnjestrovlju u Moldavi, između ostalog evo ovaj i Krim koji je sad aktualan. Kako tamo žive ljudi? Pa zavisi na koji deo planete misliš. Pa baš evo, ajde kažemo, taj Irak, ta, ta Abhazija. I jedan put sam imao priliku, daleko sam bio, da. daleko na drugom kontinentu i kažu ljudi, pa kod vas se ratuje. Ja kažem, kako kod nas se ratuje, ratuje su u Bosni, to ima 100 km od nas daleko. Nisu mogli da shvate da mi ovdje živimo relativno normalno dok je rat bio na 100 km. Ja nisam... I kad mi gledamo, kad pomislimo tamo Abhazija Irak, mi mislimo tamo se... Kako tamo ljudi žive? Ja kada sam bio u Iraku, upravo je bila u toku akcija turske vojske u, u Iraku. Da li mi veruješ da ja to nisam primetio? I uh, meni su rekli meštani i ja nisam poverovao jer je sve bil, bilo mirno, sve je delovalo uobičajno. Da bi onda se ispostavilo da, da, da su oni bili u pravu i recimo da sam ja njima poverovao i da sam ja to javio novinama u Beogradu, mi bismo bili prvi na svetu koji bi saznali za tu akciju. Ali meni sve delovalo toliko mirno da mi je bilo potpuno što ovi ljudi pričaju, gde je kakav rat, kakva... Ja sam baš bio na granici sa Turskom, sa Iračke strane gde su ti vojnici, ali oni su očigledno negde, ovaj, video sam samo jednu kolonu, ali to meni nije delo kao neka ratna dejstva, ali eto tako, novinarski gaf težak. A kako ti ljudi primu uopšte? Pa sve zavisi. Ti pita od... neko odakle si, šta ćeš ovde? Pa pitaju, onda misle da sam iz Saudijske Arabije, i Sibira, i Sirije. Ovaj... Tako plavim očima i belom kožom. Pa ne zadul... ličiš baš na... Pa ne ličim, sad zavisi kako kome. Nekome verovatno ličim. I? Oni, zatim što su mi rekli u, u Južnoj Osetiji, potkud oni znaju kako izgleda Sirijac? Pa i to što kažeš. Pa... Mislim da si špijun, na primjer, ili tako nešto. Pa mislili su baš u Južnoj Seti, tamo su me i zatvorili, držali su me nevlju dana u zatvoru. I? Kako je bilo? Burno. Burno. Ne, kako je bilo? Bilo je prva dva dana najteže, držali su me u samici, isključili mi namerno svetlo, tako. Maltetirali malo pa se ti javljaš nekome ovdje, da zna neko ovdje desiti što se učinio? Da, javljam se ja redovno. Javljam se redovno i porodici, javljam se i medijima za, kojima, za koje pišem. I kad uhap se javljaš? Pa da. Nisam htio da se javim prva dva dana. Da se ljudi ne brinu, mislio sam da ću to uspeti da rešim sam. I kako si rešio? Pa nisam rešio, znači onda sam se javio i onda je pokrenuta čitava kampanja. Ne samo kod nas, nego mogu da kažem u svetu mediji iz Engleske, iz, iz Brisela su urgirali iz Moskve. Tako. Kad završite u rukama ludaka, malo koja je urgencija i malo koja pamet može da vas izbavi. Da te pitam ponovo o, o običnim ljudima. Kako tamo žive obični ljudi? Imamo ovde poviše ha, priče. Obič, o, vrlo je te, teško zavisno od regiona. Ako misliš na Irak, ja sam bio zaprepašćen dobrotom tih ljudi. A sad, ja sam naravno bio... Irak je jako raznovrstan. Ja sam bio u delu Iraka u kojem žive kurdi, gde oni imaju svoju autonomiju i malu državicu za sebe. O, jedan divan narod. Imao sam recimo često slučajeve ujutru kad se probudim, pošto mi je lada bila strašno prašnjava od njihovog peska čuda, Ovaj, po celim kolima ispisano velkam. A ti spavaš tamo? Uglavnom u kolima. Uglavnom u kolima. Mada recimo na Kavkazu ljudi su toliko dobri da kada me vide da se spavam da, da spavam u kolima, uvijek su me zvali u svoje domove. Tako da ja recimo dok sam bio u Gruziji i Jermeniji, pa jednu noć ja ne znam da li sam sproveo u kolima. Bukvalno su me izvlačili iz kola i uvlačili u svoje ne, domove. Pitanje je jesi li hrišćani, jesi li muslimali ili tako nešto. Pa ne, nisam imao tih problema, ali imao sam problema zato što sam srbin. To, toga je više bilo nego Gde? religije. Pa nećeš verovati ako ti kažem. Pa, pa najviše čak u Australiji. Ne, ne mišljam sam na ovu knjigu sad na ovdje. Da, na, na tu, pa ne, tu nisam imao većih problema. To nije. Ali u Australiji jesi? Da. Pretpostavljam od koga, ali... Pa najviše od <laughs> <u> Srba. <O? laughs> Evo, kada me već, kada me vučeš za jezik. Hoću, ovaj, to mi je posao. <laughs> E, mislim, šal na stranu, uvsem i od drugih ljudi, ovako, baš neprijatnih situacija, međutim, sena koja mi se urezala baš u pamćenje bila je na samoj granici, kada je graničnik, e, graničar bio Srbin i e, koji je tražio da neko drugi mene preuzme, da ne bi ispalo da je on, eto, mene pušta preko granice jer je Srbin. I e, e, onda je tražio da njegov šef dođe da me pregleda detaljno i tako, mislim. Pa ti baš ličiš na Šverce, ovako. Pa, mislim, do, do duše, ja sam tad bio dosta... Došao sam posle drugog putovanja, pa sam bio u lošem stanju, bio sam onako loše obučen, uh, dugo se nisam ni kupao, i, ali bez ozira, mislim, takvih putnika u Australiji ima jako puno, to su uh, australijanci i evropljeni kad tako putuju, to je normalno, ali kad tako putuje Srbin onda to nije normalno. Jer ne možete vi sad naći u džunglama, ja sam do, došao iz uh, Indonezije u Australiju, pa ne možete vi sad u Indoneziji na svakom čošku naći da se okupate. Mislim. To na 3000 km ima jedan WC. Pa, pa dobro, malo egzotično. Pa jest. Njega se zove na vratima istoka. Ja te upitak stano, znači za sada se bio na istoku, sada očekujemo malo zapad. Da, očekujemo zapad, jug, vidjet ćemo. Ako lada nauči da pliva. Ako nauči da pliva, eto bi bilo najbolje. A, knjigu izdala Laguna. Jeste, to je već druga moja knjiga za Laguna. I šta planira sljedeće? Pa to je jako teško pitanje. Zato što ja uvijek jedno planiram, a drugo se dogodi. Onda ne volim da govorim o tome što planiram. Ove, novo putovanje svakako do kraja godine. Do kraja Vel, Da, velika mi je želja da posjetim Antartik. O, Videš? tamo lada ne ide. Tamo lada ne ide, da. je bio jedan moj prijatelj, kaže. Argentinu. Mnogo hladno. Pa, <laughs> bio sam na severnom, skoro na severnom polu, na Svalbardu. To je mm -hmm. najdalje deo zemlje blizu severnog pola. Bio sam već sa belim medvedima i sa... Ali nisam sa pingvinima, to mi nedostaje. To ti nedostaje. Da. A u Srbiji? U Srbiju sam ja proputovao dosta. volio bih još da putujem, još ću putovati. Ali ove, šta, šta ti konkretno zanima u vezi Srbije? Ništa. Ja sam inače turistički vodič za Srbiju, znači imam ja. licencu. I... Ja imam iz okola, ali nema veze, neće nikoga da me vodi. <laughs> A s tobom neću tesno vladi. Da. Nezgodno. <laughs> Jeste. A uh, ja sam malo matora, u tvojim godinama sam malo putovao više, pa kažu, kitma boli od toga dok si kad se ostari, sad je redno mlađe. E, ja ti stvarno želim da malo ideš i na zapad, da malo letiš, da dalje pišeš knjige, pa kad laguna objavi, a ako da Bog je pre, ti dođe opet. Pravit mi promociju, pozvat ću vas. Pa Tako. Evo da naši gledalci vide. Znači, dragi naši, ovo je stvarno verovali ili ne verovali najveći srpski putnik. Želimo mu da još dugo putuje i da jednog dana, kad ostari, liči na jednog stvarno velikog putnika iz onih naših bajki, kad smo bili mali, onako da bude sav izboran, preplanuo, da ima puno godina i da i našim unucima priča gde je sve bio. Hvala ti, Viktor. Hvala vam.